U okviru programa energetske sanacije koji opština Paraćin realizuje u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike, danas su potpisani trojni ugovori između opštine, privrednih subjekata i korisnika. Predsjednica Skupštine opštine Slavica Jovanović pozdravila je prisutne građane, čestitala im u ime lokalne samouprave i istakla ovom prilikom da od 2021. godine opština podiže visinu sredstava koje izdvaja za ove namene. Opština Paraćin od 2021. godine učestvovala u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike u sprovođenju javnih poziva za obnovu energetske sanacije porodičnih stambenih objekata, a to su u stvari bili konkursi za ugradnju solarnih panela. I naglasila bih da je opština Paraćin tada dodelila 3 miliona dinara. To je nastavila i u 2022. godini i opredelila sredstva takođe u iznosu 3 miliona dinara, s tim što je proširila i na obnovu stolarije. Nastavila je dalje i u 2023. godini je dodelila znatno veća sredstva za obnovu stolarije, panela i kotlova i to 4,5 miliona dinara. Opština Paraćin je shvatila to ozbiljno i nastavit će i dalje u narednoj godini da učestvuje u sprovođenju javnih poziva kako bi se obnovila energetska sanacija porodičnih stambenih objekata i kako bi što veći broj građana dobio ta sredstva. Kroz konkurs su objedinjeni zamena prozora, zamena kotlova i ugradnja solarnih panela za proizvodnju električne energije. Izvođač radova Dejan Stamatović kaže da je rok za završetak poslova kraj juna. Mi imamo negde oko 25 domaćinstava što se tiče energetske efikasnosti u grejanju, tako da ćemo mi to u narednih meseci do kraja juna je rok da to bude sve završeno kompletno. Znači ljudi su, što je bilo bitno, najčešće su kod nas za gas, da kažem, došli, mi sprovodimo mere dokumentacije, izrade dokumentacije, meru ugradnju gasnog kotlova i meru ko nema, a želi kompletno centralno grejanje. Znači za tri mere može preko nas da se konkuriše. Ovaj deo subvencije se direktno smanjuje kupcu, znači on uplaćuje samo iznos umanjen za subvenciju, znači ne ono uplata pa povraćaj, znači on, njemu se direktno smanjuje, on po trojnom ugovoru plaća iznos koji je njegov, osnov da mi izvršimo i da on uplati je da mi možemo da naplatimo deo koji je za subvenciju. Tako mi smo, kažem, nekako stavljali to da bude od ovoga što bude kupcu trošak, da on 50% od tog troška pusta kao potvrdu za ulazak u posao, 50% po izvršenju, ali kažem manje više, to je već bitno, kažem do kraja juna da mi ovo izvršimo, da kupac 5 dana nakon izvršenja uplati i onda mi imamo osnovu da na 45 dana fakturišemo opštini. I to funkcioniše dobro, kada mi smo već jednu sproveli i to funkcioniše vrlo onako dobro. I sve veće interesovanje ljudi, ja kažem, realno je povoljno. Povoljno je, znači, do 90.000 je samo za kotlarnice, a za celo grejanje negde maksimum, mislim, oko 250.000, ali 55% ne može da preskoči od ukupne vrednosti posla. Vrlo sam i ja zadovoljan odzivom ljudi, zadovoljan sam i saradnjom sa opštinom i, kažem, verovatno će u dogledno vreme sve biti veći budžet za subvencioniranje energetske efikasnosti. Ukupno 73 ugovora su potpisana na konkursu.